42.000 dinara prikupljeno je u humanitarnoj akciji za bolesnog Stojana Radeku iz Stare Pazove, koju je organizovalo amatersko pozorište Pepo Krsto iz Surduka u Domu kulture u ovom naselju. Mi smo već unazad godinu i po dana za u humanitarne svrhe nastupali 4 ili 5 puta. Ovo je već drugi put za malog Stojana Radeku. Pre 10 dana smo i nastupili sa predstavom pozorišnom našom Dom za vešanje u Vojki. Mladi glumci rado glume u pozorišnoj predstavi kako bi pomogli u prikupljanju novca koji je potreban Stojanu za transplantaciju koštane srži u Nemačkoj. Stojanu želimo da pomognemo kao i svi sugrađani naše opštine i evo drugi put se organizujemo za njegovu pomoć i želimo da ozdravi naravno. Nama je srce preveliko kad možemo nekome da pomognemo. Pored pozorišne predstave, program je upotpunilo i kulturno-umetničko društvo Branko Marković iz Surduka sa igrama iz Šumadije, Srema i Srbije. Mi smo se priključili zajedno sa učiteljem Duletom da pomognemo malom Stojanu, da prikupimo novac koliko je to moguće. Celo kulturno-umetničko društvo želi da prikupi što više novca da bi mali Stojan ozdravio. Pitali smo i najmlađe učesnike šta žele Stojanu. Da on bude najzdraviji. I da mu bude jako bolje od nas. Da ozdravi i da mu opet poraste kosa. Organizovanjem tradicionalnog Zlatnog kotlića u nedelju 19. marta, koji će ove godine biti humanitarnog karaktera, mesna zajednica Surduk priključit će se nizu akcija koje se organizuju širom Staropazovačke opštine za petogodišnjeg Stojana. Sav novac od kotizacije od ekipa će ići za njega, plus prodaja čorbe će ići za njega. Udruženje Jefimija se isto tako priključuje pomoći, davanju nekih paketića, tombula, bit će koncert Garavog sukaka. Za operaciju u Nemačkoj potrebno je 300.000 evra, a do sada je prikupljeno oko 200.000. Stojanu će donor biti dvogodišnji brat Veljko.